Ove godine školarci će se takmičiti u 12 sportova i to na školskom, opštinskom, okružnom, međuokružnom i republičkom prvenstvu. Sva takmičenja biće u 4 discipline, dečaci i devojčice osnovnih i srednjih škola. Imamo dosta aktivnosti, dosta takmičenja, veliki broj takmičenja. Ono što je interesantno ove godine je da će sva državna prvenstva da budu u Karatašu. To je stav Ministarstva omladine i sporta i Saveza školski sport Srbije, zbog toga što su tamo ti paviljoni koji su nekada davno bili uređeni, sada sve to uređeno i zaista izgleda odlično. Tako da ovde kreće prvo stoni tenis i futsal, očekuje nas svetsko prvenstvo u Srbiji u futbalu, posle veliki futbal, posle futsala i normalno i sva druga takmičenja. Mi smo domaćini na dva međuokružna takmičenja u futsalu i u rukometu. Ove godine veliki broj opština Pčinjskog okruga izrazio interesovanje da bude domaćin okružnih takmičenja, tako da će svi biti uključeni u organizaciju takmičenja od Bosilegrada do Vladičinog Hana i Bujanovca. Svake godine naša deca ostvaruju zapažene rezultate na državnim i čak svetskim prvenstvima. Ove jedne godine se pojavi izvanredna generacija, imamo zaista ogroman broj ekipa na državnim prvenstvima, druge godine to bude malo slabije, ali školski sport ima prioritet pre svega masovnost, da se uključi što veći broj dece u sistem takmičenja. Normalno da svako ko se takmiči želi da bude najbolji, da bude prvi, ali kažem opet, ono što je za nas najbitnije to je da što veći broj dece imamo u sistemu školskog sporta. Prva nadmetanja su u stonom tenisu i futsalu već sredinom oktobra. Po usvojenom kalendaru takmičenja sva prvenstva završit će se sa krajem školske godine.